U današnjem video radu analiziram vest da je modernizovano borbeno vozilo pešadije M80 AB1 ušlo u serijsku proizvodnju. Naime, Tehnički remontni zavod u Čačku počeo je radove na modernizaciji borbenih vozila pešadije BVP M80A na standard M80 AB1, a u narednih godinu dana predviđeno je da u jedinice Vojske Srbije stignu prve dve čete sa ukupno 26 borbenih vozila. Prva tri modernizovana borbena vozila M80 AB1 prikazana su nedavno na test poligonu u Nikincima, a reč je o predserijskim primjercima koji su se pojavili zajedno sa prototipom koji je bio obojen u standardnu maskirnu šemu kopnene Vojske Srbije. Prvobitni plan je bio da glavni element modernizacije bude prelazak sa topovskog kalibra od 20 mm na kalibar od 30 mm. To se ipak na predserijskim borbenim vozilima pešadije nije desilo, pa su oni imali zastavljene topove M55 kalibra 20 mm, ali ovaj put u daljinski kontrolisanoj tureli. Trebalo bi da serijski primjerci koji prođu modernizacije da imaju top u kalibru 30 x 173 mm koji se i dalje testira u Srbiji. Modernizovana borbena vozila pešadije M80 AB1 osim topa imaju mitraljez kalibra 7,62 mm, automatski bacač granata kalibra 30 mm i dva lansera za vođenje protioklopne rakete Maljutka. One su takođe modernizovane u kompaniji Krušik, pa se na modernizovanom BVP M80 AB1 sada prikazuju verzijama Maljutka 2 sa aerosolnom bojom glavom, kao i 2T sa tandem kumulativnom bojom glavom. U modernizovano borbeno vozilo BVP M80 AB1 ugrađen je sistem za upravljanje vatrom sa TV kamerom, termalnom kamerom, laserskim daljinomerom i inercijalnim navigacijskim sistemom koji omogućava efikasno dejstvo sa topom Zasta M12 na daljinama do 2000 metara. Nišandži topa se slika senzora prikazuje na monitoru dijagonale 20 cm. Silueta dosadašnjeg BVP-a M80A je uvećana dodavanjem novog sloja balističke zaštite čeono i antikumulativne zaštite bočno. Srpski zvanični podaci ukazuju da BVP M80 AB1 može da izdrži pogodak zrna kalibra 30 mm čeono, 14,5 mm bočno i 7,62 mm sa zadnje i gornje strane vozila. Kod modernizovanog BVP M80 AB1 povećan je prostor za ukrcno odeljenje, pa sada, osim 3 člana posade, u BVP može da stane 9 vojnika u transportnom delu, umesto dosadašnjih 7. Pozadi ovog borbenog vozila, umesto dvoje odvojenih vrata sa leve i desne strane, na istom mestu je postavljena rampa za iskrcavanje i ukrcavanje koja se hidraulički pokreće. Postoji plan u modernizaciji da se snaga motora poveća sa 320 konjskih snaga na 370 konjskih snaga, što je posledica činjenice da je značajno uvećana i borbena masa ovog borbenog vozila pešadije. Vojska Srbije u 4 brigade kopnene vojske ima po formaciji ukupno 8 bataljona sa po 40 BVP M80A i to je osnovno i najbrojnije borbeno vozilo pešadijskih jedinica. U ovom momentu plan je da Tehničko-remontni zavod Čačak do leta sledeće godine izbaci 26 modernizovanih BVP M80A modernizovanih na standard AB1. Sve u svemu modernizovano domaće borbeno vozilo pešadije M80A unapređeno na standard AB1 predstavlja značajno povećanje sposobnosti Vojske Srbije, jer ako se bude realizovala modernizacija bar pola aktivnih borbenih vozila M80A koje su danas u upotrebi u Vojsci Srbije, to će i dalje biti najbrojnije borbeno vozilo pešadije u Vojsci Srbije.